planirano do potpuno oblačno, mjestimično kiša ili pljusak i grmljavina, uglavnom u južnim i centralnim predjelima, a na krajnjem sjeveru i sjeveroistoku prije podne znatno manje padavina, ponegdje i uglavnom suho. U popodnevnim satima padavine će pojačati i proširiti na veći dio zemlje, a već tokom noći očekuje postepen prestanak sa zapada. Vjetar pojačan i jak, na udare veoma jak i olujne jačine južnih smjerova, uglavnom u noćnim satima će slabiti. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do 18, najviša dnevna od 10 do 21 stepen. Podgorica. Pretežno oblačno, povremeno kiša ili pljuskak i grmljavina, intenzivnije padavine u drugom dijelu dana. Vjetar povremeno umjeren do jak južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha oko 15, najviša dnevna do 18 stepeni.